U ovoj lekciji ćemo definisati pojam centralne ose sistema sila, te ćemo izvesti jednačinu te ose. Vidjeli smo da se glavni vektor momenata nekog sistema sila za tačku A može zgodno dekomponovati na komponentu u pravcu glavnog vektora sila i komponentu upravno na taj pravac. Prva komponenta M0 predstavlja dio glavnog vektora momenata koji ne zavisi od izbora redukcione tačke i njenu algebarsku vrijednost smo nazvali druga statička invarijanta sistema sila. S druge strane, komponenta mi predstavlja onaj dio glavnog vektora momenata koji zavisi od izbora redukcione tačke. Uočimo sada neku tačku A1 za koju će važiti uslov da je komponenta mi glavnog vektora momenata za tu tačku jednaka nuli. Ukoliko je ovaj uslov zadovoljen u tački A1, on će biti zadovoljen i u svim tačkama prave koja prolazi kroz tačku A1 i paralelna je glavnom vektoru sila. Takvu pravu nazivamo centralna osa sistema sila. Dakle, centralna osa sistema sila je prava sa kojom su glavni vektor momenata i glavni vektor sila istovremeno kolinearni. Također možemo zaključiti da je centralna osa skup redukcionih tačaka u prostoru u kojima će glavni vektor momenata imati najmanju vrijednost. Ovakav skup koji čine glavni vektor sila i glavni vektor momenata kolinearni duž centralne ose nazivamo dinama. Također koriste se nazivi dinamički zavrtanj i vijak. Odredimo sad jednačinu centralne ose. Usvojit ćemo jedan desni ortogonalni koordinatni sistem x, y, z sa koordinatnim početkom u nekoj redukcionoj tački A. Skicirajmo potom i centralnu osu čiju jednačinu tražimo. Prema definiciji, na njoj istovremeno djeluju i glavni vektor sila i glavni vektor momenata, tačnije njegova komponenta M0. Definišemo također i neku tačku A1 na centralnoj osi i njen vektor položaja u odnosu na koordinatni početak označimo sa A. Već smo vidjeli da se glavni vektor momenata za neku redukcionu tačku A1 može dobiti kao glavni vektor momenata za redukcionu tačku A uz dodatak vektorskog proizvoda vektora položaja jedne redukcione tačke u odnosu na drugu i glavnog vektora sila. U ovom slučaju glavni vektor momenata za redukcionu tačku A1 je jedna komponenti M0, te prebacujući ovaj sabirak sa lijeve strane jednačine, možemo pisati A vektorski FR plus komponenta glavnog vektora momenata M0 da je jednaka glavnom vektoru momenata za tačku A. Ovu jednačinu ćemo sada vektorski pomnožiti sa lijeve strane glavnim vektorom sila, te dobiti glavni vektor sila vektorski vektor položaja A vektorski glavni vektor sila. Zatim ćemo uočiti da su glavni vektor sila i komponenta glavnog vektora momenata M0 kolinearni, te da je njihov vektorski proizvod jednak nuli. Što daje da je ovo jednako vektorski proizvod glavnog vektora sila i glavnog vektora momenata za tačku A. Sada ćemo ovaj trostruki vektorski proizvod sa lijeve strane jednačine prema definiciji zapisati kao vektor A što množi vektor FR skalarno sam sa sobom i sve to minus vektor FR što množi vektor FR skalarno sa vektorom A. Sve to je jednako i dalje glavni vektor sila, vektorski glavni vektor momenata za tačku A.
Dobijeni izraz predstavlja jednačinu centralne ose. Međutim, želimo da dobijemo nešto pogodniji izraz, te ćemo definisati normalu iz koordinatnog početka na centralnu osu i presječnu tačku označiti sa H, a nazivat ćemo je Hamiltonov centar posmatranog sistema sila. Definisat ćemo i vektor položaja tačke H u odnosu na koordinatni početak i označiti ga sa AH. Ako uvrstimo sada u dobijenu jednačinu, umjesto vektora A, vektor AH, dobit ćemo sljedeći izraz. Vektor AH što množi skalarni proizvod glavnog vektora sila sam sa sobom nije ništa drugo nego algebarska vrijednost tog vektora na kvadrat. U drugom sabirku imamo proizvod glavnog vektora sila skalarno sa vektorom AH, a s obzirom da su oni upravni jedan na drugi, taj proizvod će biti jednak nuli. Te dobijamo da je ovo jednako glavni vektor sila vektorski glavni vektor momenata za tačku A, iz čega sada možemo izraziti vektor AH kao vektorski proizvod glavnog vektora sila i glavnog vektora momenata za tačku A kroz kvadrat algebarske vrijednosti glavnog vektora sila. Iz dobijenog izraza, kada poznajemo koordinate glavnog vektora sila i glavnog vektora momenata za tačku A, možemo odrediti i koordinate vektora položaja Hamiltonovog centra u odnosu na tačku A. Označimo te koordinate sa xh, yh i zh. Ako označimo i koordinate glavnog vektora sila sa recimo xr, yr i zr, tada možemo napisati jednačinu centralne ose kao jednačinu prave kroz tačku h u pravcu vektora fr. Ta jednačina će glasiti x minus xh kroz xr, što je jednako y minus yh kroz yr i to opet jednako z minus zh sve to kroz zr. Dakle, centralna osa sistema sila je definisana skupom redukcionih tačaka za koje je zadovoljen uslov da je komponenta glavnog vektora momenata upravna na glavni vektor sila jednaka nuli. Slijedi da su glavni vektor sila i glavni vektor momenata kolinearni duž centralne ose. Izveli smo jednačinu te centralne ose u funkciji koordinata Hamiltonovog centra i koordinata glavnog vektora sila. Toliko za ovu lekciju, hvala na pažnji.